Prema rečima Predraga Radivojevića, direktora javnog preduzeća za upravljanje putevima, radovi na rekonstrukciji kolovoza u Zagrebačkoj ulici završeni su u rekordnom roku od 3 dana. Javno preduzeće za upravljanje putevima obezbedilo je projekat saobraćajne signalizacije, a izvođač je bila kompanija Vojput. Izvršena je rehabilitacija kolovoza u Zagrebačkoj ulici kao delu državnog puta drugog B reda. Izvršena je rehabilitacija kolovoza, dakle skinut je postojeći habajući sloj, urađen je novi habajući sloj u debljini od 6 cm, AB16 sa polimer bitumenom, dakle to je nova tehnologija koja garantuje veću trajnost. Takođe je izvršena zamena postojećih slivničkih rešetki i slivničkih veza i nova horizontalna signalizacija. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija je izvršilo rekonstrukciju 2 vodovodna čvora na magistralnoj vodovodnoj mreži na početku i na kraju Zagrebačke ulice, a time je sprečen dalji skriveni gubitak vode. Vodovod u sklopu ove investicije je izvršio rekonstrukciju 2 vodovodna čvora na magistralnom vodovodu. To su bili dotrajali zasuni i deo jedne instalacije od čelične cevi koji je imao skriveni gubitak. Mi smo iskoristili ovu priliku i nadamo se da će još narednih 20 godina ovaj čvor nećemo trebati dirati i da ćemo moći obezbediti vodu u okolini bez zastoja. Dužina obnovljenog puta iznosi 330 metara, a vrednost investicije je oko 6 miliona dinara koji su opredeljeni iz republičkog budžeta, dok su iz gradskog budžeta obezbeđena sredstva za projekat saobraćajne signalizacije.